8 Zverver, 9 Bernardi, 10 Vermiljo, 11 Šatkin, 12 Zozi, 13 Polidori i 15 Galota. Prvi trener Italijana Gianpaolo Montali. U ovom trenutku već 2-0 za Sisli. A evo i sudije, upravo da vidite, prvi sudija Austrijanac Helmut Galaun. Drugi sudija, naš internacionalist iz Beograda, Dejan Jovanović, delegat ovog susreta, delegat Evropske odbojkaške konfederacije, Slobodan Milošević Ševa. 3-0 vodi Sisli posle 2 minuta igre u prvom setu. Osjeća se ovim prvim trenucima trema u redovima našeg šampiona, jer prvi put u istoriji ovog kluba, a čini mi se i prvi put uopšte u klubskoj odbojci u Jugoslaviji, jedan aktuelni evropski prvak dolazi da odigra zvaničnu utakmicu. Sisli vodi na tabeli B grupe, posle 4 kola sa 4 pobede, samo 2 izgubljena seta, naš šampion je na 4. poziciji, 2 pobede i 2 poraza. Servira Đorđe Đurić. Promena, blokao, da pogledamo i postave. Vojvodina, korektor Đurić, servu primaju Boškan i Bate, srednji blokeri Mešteri Ćato i tehničar Kozić. Italijani, Gardini, srednji bloker, Toffoli, tehničar Zverver i Bernardi primaju servis, Šatkin, srednji bloker i Zorzi na poziciji korektora. Još jedna promena, servirat će reprezentativac u redovima Vojvodine, Slobodan Boškan. Gardini kao pomoćni primač, Toffoli, Zorzi iz zone odbrane, čini se da je lopta preko bloka u autu. Prvi poen za Vojvodinu, koja smanjuje rezultat na 1-3. Ponovo će servirati Boškan. Bernardi, Toffoli. Blokaut, bio je to smeč Zververa, promena. Treba da servira prvi tehničar Sislija, prvi tehničar italijanske reprezentacije, 30-godišnji Paolo Toffoli. Ćato kao pomoćni primač Kozić, Đurić iz zone odbrane, greška Đurića, preko bloka, šalje loptu u aut. I ovog časa Sisli je poveo sa 4-1. Ponovo servira Toffoli. Ponovo Ćato, ovog puta znatno bolje prihvaćen servis. Lepo odiga prvi tempo, bio je to Mešter. Promena. Servira još jedan reprezentativac, Đula Mešter. Zverve, Toffoli. Vrlo lepa kombinacija, međutim, evo prilike da se bar za trenutak izvuku odbojkaši jugoslovenskog prvaka. Ali samo za trenutak. Bernardi iz zone odbrane, po vrhovima prstiju bloka Vojvodine i to je promena. Servirao je Zverver. Primetili ste, poštovani gledalci, da na početku ovog seta italijanski igrači prilikom izvođenja servisa najčešće gađaju pomoćne primače srednje blokere i izbjegavaju osnovne primače Bateza i Boškana. Bila je ovo promena, servirao je Kozić. Sada može da se postavi blok, ali ga treba i zaštititi. Ništa od toga, promena. Servira Ukrajinac u redovima, od ove godine redovima Sislija, Aleksandar Šatkin, srednji bloker, 27 godina, 2 metra i 3 cm visok. Kapiten ukrajinske reprezentacije, inače godinama je igrao za reprezentaciju bivšeg Sovjetskog saveza. Dobar smeč Gardinija. 5-1 vodi Sisli i prinuđen je bio u ovom trenutku Milorad Kijac da zatraži time-out. Posle 6 minuta igre, visoko vođstvo, bar za početak, za tako kratko vreme, aktuelnog evropskog šampiona, Sislija iz Treviza, 5-1. Osjeća se velika trema u redovima odbojkaša Vojvodine. Kaže, nije ni čudo, bez obzira što na ovoj utakmici nema kalkulacija, malo je onih koji veruju u iznenađenje, međutim, sport je to, iznenađenja su moguća. Znači, nema kalkulacija, treba se opustiti i igrati protiv evropskog prvaka, jer i to su ljudi i oni mogu da greše. Bez obzira što su nanizali 4 pobjede u 4 kola u Ligi evropskih šampiona, imali su teških trenutaka, posebno na pretposljednjem kolu protiv Vildoge u Rigi, dobili su jedva 3-2.
ali evo sada vode već 6-1. I evo prve izmene u Vojvodini, ulazi Marić, na klub odlazi srednji bloker Mešter, Kijac pokušava sada sa trojicom osnovnih primača da prihvati servis kako valja. Ponovo servira Šathin. Marić, Kozić. I ne uspeva Topoli da prihvati u loptu poslije smeča Gorana Ćata. Promena. Servirat će Bates. Zverev, Topoli. Prvi tempo uhvaćen, nije prošao Gardini. Kontra za Đurića, 2 metra od mreže, ali na pravom mestu Šathin. I sada je pogrešio igrača broj 9, Bernardi. Primetio je to naš internacionalac Dejan Jovanović, finalizirao Galaunu. Galaun svira da je Bernardi dotakao mrežu i Vojvodina smanjuje rezultat na 2-6. Ponovo smeć servis Bateza, Zverever, Topoli, Bernardi. Snažno, gotovo bez bloka, ostaje samo Đurić. Promena. Servira 31-godišnji korektor Sisti, Andreas Zorzi, visok 2 metra i 4 cm. Reprezentativac, lopta je u autu. Još jedna, druga servis greška, međutim ne. As, Galaun, Helmut Galaun pokazuje to. Dobra lopta, as, 7-2 za Sisti. Ponovo Zorzi, ponovo jedan snažan smeš servis. Bates, vrlo dobro, lepa kombinacija, promjena. I evo Kijac vraća srednjeg blokera, primača servisa Marića vraća na klupu. U igri je ponovo srednji bloker Mešter. Servira Ćato. Lepo skraćen servis. I dobro postavljen blok, zaustavio Gardini. Kontra za Đurića. I dobra lopta, sjajan blok. Bili su to Gardini i Bernardi. Nisu Novosađani iskoristili kontru. Ništa od poena, promena. Servira Lorenzo Bernardi. Primač servisa, 28 godina, 199 cm. Ćato. Kozić. Đurić. Izuzetno snažno u telu obara. Pogađa u telo Zorzija. Promena, servirat će Đurić. Šathin, Topoli. Čini se lopta u autu. Greška Zverevera. Vojvodina smanjuje rezultat na 3-7. Ponovo servira Đurić. Prva greška prilikom izvođenja servisa od dvojkaša Vojvodine. Promena. Servira kapiten Sislija Andrea Gardini. Srednji bloker, 31 godina, 2 metra, 2 cm. Evo prilike za Sisli, za Zorzija. Lopta od bloka u polju Vojvodine. Sisli vodi 8-3. Ponovo servira Gardini. Bates, Kozić, Đurić. I nije uspeo pijačem Gardini da prihvati loptu. Ona je već dotakla tle u polju italijanskih odbojkaša. Promena 3-8. Servira Boškan. Druga servis greška odbojkaša Vojvodine. Promena, serviraće Topoli. Lopta je dotakla blok, odbojkaša Sislija. Promena, servira Mešter. Zverever, Topoli, Zorzi, ne može da smečuje, sjajno se strašao i postavio Kozić. Rezultat smanjen na 4-8, vrlo dobro postavljeni blok Kozića, rezultat smanjen na 4-8. Ponovo Mešter, Zverever, jedan dobar servis. I da vidimo, dobra lopta, pokazuju i linijski sudija i Austrijanac Helmut Galaun. Promena. Servira Ronald Zverever, holandski reprezentativac, 29 godina, 2 metra visok, igra na poziciji primača servis. Neko je dotakao mrežu. Da, sportski podiže ruku. Andrea Zorzi.
promena. Servirat će Strahinja Kozić. Treća servis greška Vojvodine. Promena. Servira Ukrajinac Aleksandar Šatkin. Mešter, Kozić, Batez. Pročitao je blok, njegovu namjeru da plasira loptu. Može da smečuje, naravno. Đorđe Đurić. Promena. Na servis odlazi Vladimir Batez. Vrlo dobar smeš servis. Sverver, Toffoli, Zorzi. Sjajno postavljen blok. Međutim, nova prilika za Sisli. Bernardi i blok out. Lopta od ruku Boška. Out. Četvrta promjena. Servira Zorzi. Lopta je dotakla gornju sajlu. To je peta promjena. Greška Zorzija. Treća greška italijanskih odbekaša prilikom izvođenja servisa. Ćato. Zverve. Toffoli. Ne prolazi prvi tempo. Gardinija. Teška pozicija za Đurića. Zorzi. I dobra lopta. Šesta promjena. Izuzetno snažno, negde u deveti metar u polje Vojvodine. Servira Lorenzo Bernardi. Ponovo na srednjeg blokera, na pomoćnog primača. Ponovo sjajan servis. Pomoćne primače, to su srednji blokeri. Da vidimo šta će sada uraditi. Konačno pogrešio Bernardi. Promena 4-9. Servirat će Đurić. Skraće servis na Bernardi. Toffoli, Gardini. Za trenutak su se izvukli odbojkaši Vojvodine. Aplauzi preko osekljada gledalaca, ali za kratko. Sada aplauza Ronalda Zververa. Promena. Servira Gardini. Boškan, Kozić, Đurić. Block out. Treća promena. Servirat će Boškan. Nagazio je liniju svoga polja, deveti metar, Boška prilikom izvođenja ovog servisa, primetio je to sudija Galaun, promena, servirao je Toffoli. Lepo, inteligentno, Strahinja Kozić, peta promena, vrlo lepo te Strahinje Kozića. Servira Mešter. Zverver, Toffoli, Zorzi, uspeo da ga izblokira Kozić, ali onda Batez nije mogao da prihvati tu loptu. Šesta promjena. Servira Ronald Zverver. Ponovo na srednje blokira na pomoćnog primača, bio je to Mešter. Snažnim smečom uspeva sada Batez, nije loptu prihvatio Toffoli, ona je pored bloka prošla, iznenadila ga. Sedma promjena, servira Kozić. Zverver, Toffoli, prvi tempo, Šatkin, blokaut i osma promjena. Primetili ste, naši odbojkaši uglavnom servom napadaju Zververa, a italijanski naše pomoćne primače srednje blokere. Šatkin, Boškan, Kozić. Batez ne može da smečuje, ali zato može, nažalost, da pogreši. I sada Sisli vodi sa 10-4. Drugi, posljednji time-out za Vojvodinu u prvom setu, posle 16 minuta efektivne igre, bio je prinuđen da zatraži Milorad Kijac. Još uvek se odbojkaši Vojvodine NIS Rafinerije nafte u Novom Sadu, Provaciji Jugoslavije, nisu oslobodili treme. Treba će tu vremena da shvate da ona šestorka sa suprotne strane mreže jeste da je velika, jeste da su evropski prvaci, ali da su i to ljudi kao što su i oni, da mogu da imaju i loši dan, da igraju slabije no što inače umeju, treba ih samo napasti, ali nadam se da će odbojkaši Vojvodine
uspeti da se oslobode te treme i neka igraju samo 90% kako mogu, pa će to biti zanimljiva utakmica. Ovako visoka prednost Sislija, 10-4, ponovo servira Šathin. Smet servis ovog puta na primača, na Bateza, vrlo snažno Đorđe Đurić, promena. Servirat će Batez. Vrlo dobro na Zververa, Toffoli, Zorzi, teška lopta, međutim ne uspeva blok. Ćato Đurić, ne uspevaju, promena. Servira Zorzi. Batez, Kozić, mešter po sredini zone odbrane, vrlo efektno. Blokaut, promena. Servirat će Ćato. Zverver, Toffoli, Bernardi. Nije blagovremeno uspeo da se priključi mešter, da se napravi dvojni blok. Četvrta promena. Servira Bernardi. Snažan smeč servis na srednjeg blokera, na Ćata, Đurić. Dobro postavljen dvojni blok. Sada meštera ne zaustavlja Gardini uz asistenciju Zververa. Peta promena. Servirat će Đurić. Bernardi, Toffoli, Zverver iz zone odbrane, precizan. Šesta promena. Servirat će Gardini. Batez, Kozić, Đurić. Dobra lopta, dobra lopta na samoj liniji. Pokazuje vrlo sportski Lorenzo Bernardi. Eto, dobra lopta. Promena. Boškan. Četvrta servis greška, odbojkaša Vojvodine. Promena. Toffoli. Sada peta greška Sislija. Deveta promena. Servirat će mešter. Zverver. Toffoli, Gardini i sjajni Goran Ćato. Mislim, ništa još nije gotovo. Sada dobro postavljen Boškan. Batez na pravom mestu Bernardi. Toffoli ne može da odigra kombinaciju. Dobro postavljeni Đurić, Kozić. Dotakao je neku mrežu Andrea Zorzi. Poen za Vojvodinu. Rezultat smanjen na 5-10. Ponovo preko 8-9.000 gledalaca. Pozdravlja ovaj poen od bojkaša Vojvodine. Zverver, Toffoli. Vrlo lepa kombinacija. Završava je Šathin. Promena. Servirat će Zverver. Mešter. Batez. Lopta od bloka. Završava u autu. Promena. Kozić. Bernardi, Toffoli i greška prilikom izvođenja prvog tempa. Neuspešan penal Šathina. Vojvodina smanjuje rezultat na 6-10. Ponovo servira Strahinja Kozić. Zverver, Toffoli i ovog puta prolazi prvi tempo Šathina. Promena. Servira Aleksandar Šathin. Mešter, Kozić, Batez, na pravom mestu Zorzi, Toffoli. I izuzetno snažno i precizno bio je to Zverver, Sisli vodi 11-6.
bez bloka, ostaje tamo na mreži samo Ćato. Evo druge, zapravo treće izmene u redovima Vojvodine. Menja srednje bloke Rekijac. Umjesto kapitena Ćata u igri je sada 19-godišnji reprezentativac Andrija Gerić. Servira Šatkin. Smet servis, ovog puta Bates prihvata. Đurić. Dobra lopta, da, da. Dobra lopta, uočuje to Helmut Galaun. Promjena. Servira Bates. Snažno na Gardinija. I onda akciju dobro završava Bernardi. Treća promjena. Servira Zorzi. Bates, Kozić, Boškan, dobro postavljeni Zverver, Bernardi lobuje, a umeđu vremenu i Đurić dotakao mrežu, pokazuje naš internacionalni Dejan Jovanović, 12. poen za Sisli. 12-6, ponovo Zorzi, ponovo na srednje blokera, na pomoćnog primača. Vrlo lepo se sada snašao Bernardi. Blok ne zaustavlja Italijane. Lopta je u autu. Sisli vodi 13-6. I evo četvrte izmene u Vojvodini. Sada Kijac menja primače servisa. Boškan odlazi na klupu. U terenu je prvi put Dragan Ristić. Četiri izmjene u Vojvodini, ni jedna u Sisliju. Oba timeouta iskoristio Kijac. Montali nije imao potrebe traži ni jedan. Ristić. Dugi kontakt sa loptom igrača sa brojem 1. Andre Gardinija, pokazuje sudija Galaun. Promjena. Servira Gerić. I greši daleko, daleko. Van polja ekipe Sislija, nova promjena, servira Bernardi. Bates, Kozić, Ristić, lobuje i uspeva, vrlo lepo, umjesto smeća, lobuje dvojni blok Gardini Topolija. Treća promjena, lep potez Dragana Ristića. Servira Đurić, taktički servis, Bernardi. Toffoli, Zorzi, bez bloka, ostaje tamo sam Kozić, vrlo lepo razigrava svoje smečere Toffoli. Četvrta promjena, servira Gardini. Bates, Kozić, Đurić iz zone odbrane, zaustavlja ga dvojni blok, međutim evo nove prilike da se iznudi promjena. Bates, uspešan Bates, lopta od ruku Toffoli, asistirao mu Šatkin, odlazi u aut, peta promjena. Servirac je Ristić. Bernardi, Toffoli, Zverver, očekuje ga dvojni blok, ali lopta ipak završava u aut. Bio je to Mešter, asistirao mu Kozić. Šesta promjena, servira Toffoli. Bates, Kozić, prolazi penal Đule Meštera i sedma promjena, servira Mešter. Zverver, Toffoli. Izuzetno snažan smeč Zorzija, pogađa Meštera i to je osma promjena. Servirat će Zverver. Ristić, Kozić, Đurić, zaustavlja ga Bernardi. Kontra za Sisli, Gardini, sjajan trojni blok. Bates, Gerić, Kozić. Sisli nije iskoristio kontru, nije poentirao. Deveta promjena, servira Kozić. Vrlo neugodan servis. Bernardi, dobro postavljen Bates u bloku. Gerić prinuđen da diže. Bates, očekuje ga dvojni blok.
I poen za Vojvodinu. Lokaut. Rezultat smanjen na 7-13. Šathina je pogodio ruke. Batez ponovo servira Kozić. Toffoli. I prolazi sada Šathin i to je promjena. Servira Šathin. Neugodan servis, iznenađen je Batez, sada lopta ide samo preko, evo kontre za Sislija. Toffoli, Ivro dobar. Prvi tempo Gardinija, 14-7, prva set lopta za italijanske odbojkaše. Ponovo servira Šathin. Međutim, sačekat će da Kijac obavi petu izmenu, vraća Gorana Ćata u igru. Na klupu odlazi Andrija Gerić. Batez, ponovo jedan dobar servis. I konačno uspjeli su odbojkaši Vojvodine da spasu prvu set loptu. Promjena, servirat će Batez. Vrlo dobar servis, da vidimo da li može sada Bernardi, čeka ga dvojni blok. Izuzetno snažno. Po vrhovima prstiju Dragana Ristića. Lopta je otišla u aut. Druga set lopta za Sisli. Zorzi, Batez, Kozić, Ćato. Na pravom mestu Zverver. Prilika za 15. poen. Dotakao je mrežu. Igrač sa brojem 8. Goran Ćato pokazuje naš internacionalac. Dejan Jovanović prihvata Galaun. I posle 29 minuta efektivne igre utakmice petog kola Lige evropskih šampiona u Novom Sadu, aktuelni prvak Evrope, Sisli iz Treviza, dobio je protiv Vojvodine prvi set rezultatom 15-7.